Dobar dan, dobrodošli u prvo ovo sedmično izdanje emisije U fokusu. Preduslov za zdravo društvo su zdravi i međuljudski odnosi, a to nije uvijek garantovano. Mnogi su u stanju socijalne potrebe i tada ulogu posrednika između građana i institucija preuzimaju socijalni radnici. U današnjoj emisiji govorimo o Međunarodnom danu socijalnog rada sa Amelom Tupajić, predsjednicom Udruženja Društva socijalnih radnika Tuzlanskog kantona. Amela, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli. Hvala mnogo. Cilj obilježavanja Međunarodnog dana socijalnog rada svakako je podizanje svijesti, jel tako, o profesiji socijalnog rada. Evo negdje za sam početak ću vas zamoliti da nam kažete kakav je to zapravo posao socijalnog radnika, kakve su obaveze. Socijalni rad je zapravo humana djelatnost koja je usmjerena na pružanju socijalne zaštite licima u stanju socijalne potrebe. Obzirom da je stanje socijalne potrebe širok pojam, socijalni radnici ulažu velike napore da približe se problemu jednog korisnika kako bi korisnik lakše prevazišao probleme sa kojima se susreo. Zapravo, zavisno od djelatnosti u kojoj socijalni radnici, dakle poslovi koje obavljaju i djelatnosti u ustanovi u kojoj obavljaju, zavise i opise poslova socijalnog radnika, a svi imaju za cilj zadovoljavanje osnovnih potreba jednog korisnika. Da li je to problem ovisnosti, da li je to smanjenje siromaštva i u fokus je rješavanje problema sa kojima se korisnici susreću. Jasno. Kakav je zapravo položaj socijalnih radnika u Bosni i Hercegovini, evo ćemo li kazati konkretno u Tuzlanskom kantonu, jesmo li negdje kao društvo svjesni značaja i odgovornosti posla kojim se bavite? Zapravo potrebno je raditi na unapređenju položaja socijalnih radnika. Cilj jeste obilježavanje Međunarodnog dana socijalnih radnika, skrenuti pažnju na značaj profesije socijalnog rada, na značaj i ulogu položaja socijalnih radnika u našem društvu i da je neophodno da oni imaju resurse da se mogu da raspolažu resursima kako bi što lakše prevazišli probleme zajedno sa korisnicima. Zbog toga je neophodno da nadležni centri za socijalni rad i druge ustanove stvore te uslove i materijalne i kadrovske kako bi socijalni radnici mogli uspješno da rade svoj posao. Pa evo i mi negdje, jel tako, mediji doprinosimo i takako svemu ovome što ste pomenuli. Upravo zbog toga ste danas s nama, današnjim gledateljima, prezentujemo priču ili pozadinu o socijalnom radniku. Što je zapravo fokus ovogodišnjeg dana obilježavanja Međunarodnog dana socijalnog rada, odnosno negdje na šta je usmjeren? Pa evo prilika i da kažemo u Tuzlanskom kantonu kako i na koji način će biti obilježen. Tako je, Udruženje građana Društva socijalnih radnika Tuzlanskog kantona, pored saopštenja za javnost kojim uvijek ispred udruženja, čestita svim socijalnim radnicima, bez obzira gdje svoju djelatnost obavljali Međunarodni dan socijalnog rada. Ja koristim priliku da svim socijalnim radnicima koji časno, profesionalno odrađuju svoj posao, gdje god svoju djelatnost obavljali, čestitam u svoje lično ime i u ime Udruženja Društva socijalnih radnika Tuzlanskog kantona Međunarodni dan socijalnog rada. On se obilježava treći utorak svake godine u martu, tako da je na federalnom nivou Savez Federacije socijalnih radnika Bosne i Hercegovine u saradnji sa misijom OSCE-a prenio to obilježavanje na kantonalna udruženja, tako da samim tim da zajedno u saradnji skrećemo pažnju na značaj i jačanje struke socijalnih radnika. Društvo socijalnih radnika Tuzlanskog kantona koristi priliku i obilježava svake godine značajne datume, a posebno Međunarodni dan socijalnog rada i cilj je jačanje struke, isto tako i umrežavanje, jačanje socijalnih radnika i sa novim izazovima da se mogu stalno izloženi različitim izazovima. Bila je pandemija COVID-19, pa onda i neki drugi izazovi, tako da je unapređenje sistema socijalne zaštite uvijek u fokusu.
Pa upravo ćemo o tim izazovima govoriti. Dakle, naredno pitanje je nekako vezano i upravo zato socijalni radnici svakodnevno su u kontaktu sa najugroženijim građanima, preopterećenim egzistencijalnim i drugim problemima. Koliko je stresan posao i koji su to zapravo situacije sa kojima se na terenu suočavate? Izuzetno stresan posao jednog socijalnog radnika, zbog čega i socijalni radnici brzo imaju profesionalno sagorijevanje, zbog te same i empatije prema korisnicima, zbog te same vještina koje koriste ulažući velike napore da riješe problem jednog korisnika, jer su to zaista životni problem koji su prekretnica u njihovom životu, kada se bore sa ovisnošću, kada se nalaze u stanju egzistencijalnom, dakle minimuma, siromaštva, sve su te dakle, situacije gdje socijalni radnici prilaze i pokušavaju dakle, da pomognu korisnicima. Tu su razvodi i zatim različite situacije sa kojima se životne situacije. Socijalni radnici su tu i kada se majka recimo odriče svog djeteta i gdje nadležni centri za socijalni rad to dijete smještaju u odgovarajuću ustanovu socijalne zaštite. To su zaista jedne vrlo osjetljive životne okolnosti gdje socijalni radnici godinama rade na sebi i rade na tome da na razvijanju vještina rešavanje takvih problema. Što je sad zapravo sa zakonskom regulativom koja uređuje ovu oblast? Kakvim je opisujete? Jeste li zadovoljni o tom zakonskom regulativu? Potrebno je raditi različite izmjene i dopune što se tiče zakonskih regulativa, posebno u smislu kada govorimo o unapređenju sistema socijalne zaštite, na tome se uvijek može raditi. Potrebno je jačati kadrovsku strukturu centara za socijalni rad i drugih ustanova, povećati broj zaposlenih socijalnih radnika, a isto tako obezbijeti i druge resurse za uspješan rad jednog socijalnog radnika. Isto tako, socijalni radnici se suočavaju sa različitim problemima na terenu. Njima je potrebna i zaštita jer zaista znaju se suočiti sa fizičkim napadima u cilju da riješe jedan problem. Sami se znaju suočiti sa različitim problemima gdje bi po nama potrebno bilo jednom socijalnom radniku u obavljanju takvih složenih poslova obezbijediti i zaštitu. Evo šta u tom slučaju, kakve su vaše negdje preporuke i savjeti ukoliko se nađemo u takvoj situaciji? Kada se nađemo u takvoj situaciji, socijalni radnici još uvijek koriste samo svoje vještine rešavanja takvih problema. Nema konkretno izrađena politike rešavanja takvih problema gdje je potrebno da nadležne ustanove imaju zaposlen kadar kao što su zaštitari i slično, koji će ići u pratnji socijalnih radnika kada su recimo obavljanje takvih složenih poslova u pitanju. Zaista je potrebno povećati broj zaposlenih socijalnih radnika u centrima za socijalni rad, jer niti jedan centar za socijalni rad prema standardima ne ispunjava te uslove i samim tim obim poslova socijalnih radnika je izuzetno velik, tako da su veliki izazovi sa kojima se suočavaju socijalni rad. Evo, upravo ćemo kazati da pravo na 4000 stanovnika treba da bude zaposlen jedan socijalni radnik. Predviđeno je to standardima za oblast socijalne zaštite. Ovaj standard nije ispunjen u Tuzlanskom kantonu u kojem je broj stručno osposobljenih uposlenika negdje znatno drugačiji od onoga što on predviđa. Tako je, potrebno je dakle, taj standard, dakle, predviđa se veći broj zaposlenih socijalnih radnika na određen broj stanovnika, tako da Društvo socijalnih radnika Tuzlanskog kantona uvijek potencira da je potrebno zaposliti veći broj socijalnih radnika, jer ta kategorija stanovništva se nalazi u stanju socijalne potrebe i zaista predstavljaju prioritet u rešavanju problema, jer to su problemi koje su prirode, dakle, gdje je potrebno utjecati na smanjenje siromaštva i takvih situacija. Samim tim unaprijedili bi i sam sistem socijalne zaštite i poboljšala bi se dakle, socijalne usluge prema korisnicima. Koliko zapravo građani u vama evo, prepoznaju partnere, možemo li slobodno tako kazati, u rješavanju njihovih problema? Evo šta im vi kao na takvo društvo pružate?
Građani se obraćaju toliko koliko su informisani. Dakle, mi se zahvaljujemo i medijima, pogotovo i vama, koji stalno pratite naše promocije, priče, inicijative, projektne aktivnosti. Tako da mi kao organizacija, Društvo socijalnih radnika Tuzlanskog kantona umrežena, tu su 13 centara za socijalni rad na području Tuzlanskog kantona i druge ustanove socijalne zaštite gdje se građani prema mjestu prebivališta obraćaju za različite vrste pomoći i gdje se socijalni radnici trude zaista da udovolje tim svim zahtjevima. A tu su i ustanove socijalne zaštite, koje također, kao što su Dom za stara lica, javna ustanova Dom za djecu bez roditeljskog staranja Tuzla i druge koje su tu u sistemu zajedno u saradnji sa nadležnim centrima za socijalni rad i sa nevladinim organizacijama, također svi umreženi, trudimo se da unaprijedimo sistem socijalne zaštite i da zajednički rešavamo probleme korisnika sa kojima se korisnik susreće. A naravno tu je i naše resorno ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona koji na neki način i partner udruženju Društvu socijalnih radnika Tuzlanskog kantona bez čije podrške bi mi teško mogli realizovati sve te aktivnosti. Da. Lokalne zajednice su osnivači centara za socijalni rad, te bi stoga one trebale da pokrenu ovo pitanje i unaprijede, je li tako, oblast socijalne zaštite. Prema vašem mišljenju, šta bi centri u ovom trenutku trebalo da uradi? Centri za socijalni rad, baš kao što ste rekli, u saradnji sa svojim osnivačima jedino mogu zajednički da rade na unapređenju, da se unaprijedi djelatnost socijalnog radnika u jednoj takvoj ustanovi. I ja se iskreno nadam da osnivači prepoznaju tegobe sa kojima se susreću socijalni radnici da u toku obavljanju svoje djelatnosti i da će zajedno u saradnju uspjeti, a mi smo tu uvijek kao nevladin sektor, kao podrška, da u rješavanju različitih problema. Također u budućnosti planira se osnivanje jedne komore socijalnih radnika, vjerujem da ćemo tu biti na dobrom putu, a tu je i na federalnom nivou Savez Federacije socijalnih radnika Bosne i Hercegovine, koji je baš ovaj Međunarodni dan socijalnih radnika koji se obilježava utorak, prenio na kantonalna udruženja. Evo, za kraj ću vas zamoliti da čujemo kakvi su negdje planovi za naredni period kada je u pitanju Društvo socijalnih radnika Tuzlanskog kantona, šta će biti u fokusu vašeg rada. Sem ove humane emisije, evo ja ću da tako reći. Naravno, ove godine obilježavanje Međunarodnog dana socijalnih radnika, prenijet je, kao što sam rekla, značaj pod motom poštivanje različitosti kroz zajedničko društveno djelovanje. To je u saradnji sa misijom USCA, a mi svakako nam se bliži i obilježavanje Međunarodnog dana porodice gdje planiramo da jednom manifestacijom skrenemo pažnju i na značaj i porodice, što je vrlo bitno, a naravno fokus će biti i na promociji hraniteljstva. Društvo socijalnih radnika Tuzlanskog kantona već tradicionalno stavlja fokus i na značaj hraniteljstva kao jedne usluge, zbrinjavanja djece koja pruža porodično poticajno okruženje u odnosu na institucionalni smještaj. A naravno tu su inicijative i druge aktivnosti, obilježavanje dječje nedjelje i različite radionice i edukacije. Evo, za kraj ću još dodati da ćemo rado propratiti sve ovo što ste najavili našim gledateljima, pravovremeno, blagovremeno tako prenijeti sve te informacije. Hvala vam što ste bili goste emisije U fokusu. Naravno, sretan dan socijalnih radnika vama i vašim kolegama. Hvala puno što pratite naš rad i vašim gledalcima. Svakako. Vama, cijenjeni gledatelji, hvala naravno za pažnju. Budite i sutra uz emisiju U fokusu. Mi vas spremno čekamo isto vrijeme na istom mjestu. Do gledanja.